Odbornici Pazovačkog parlamenta na narednom zasedanju koje je zakazano za petak, 8. septembar, između ostalog, razmatraće rebalanse finansijskih planova svih mesnih zajednica, Narodne biblioteke, predškolske ustanove i Crvenog krsta. Krajem avgusta Agencija za bezbednost saobraćaja objavila je javni poziv za podnošenje zahteva za subvencionisanu dodelu zaštitnog rama za upotrebljavani traktor. Poziv se odnosi na sva zainteresovana fizička i pravna lica na teritoriji Srbije koje ispunjavaju potrebne uslove. Dodela zaštitnih ramova će se subvencionisati za traktore IMT 533, 539, 540, 542 i 549, a rok za podnošenje zahteva je 30. septembar. Opština Stara Pazova raspisala je javni poziv za učešće privrednih subjekata u sprovođenju mera energetske sanacije porodičnih kuća i stanova na teritoriji opštine Stara Pazova. Prijave se dostavljaju neposredno ili preporučenom poštom na adresu Svetosavska 11, Stara Pazova. Za sutra u 20 sati u Velikom holu Kulturnog centra u Rumi zakazan je koncert pod nazivom Najlepše vojvođanske pesme koji će izvesti solisti meco sopran Ljubica Vraneš i bas Dragoljub Bajić. Projekat podrazumeva izvođenje koncerata u Rumi, Inđiji i Pančevu kako bi se promovisala vojvođanska muzika kroz stilizovan pristup izvođenja. Učestvuju solisti opere Narodnog pozorišta u Beogradu i ženski gudački kvartet Ulaz je slobodan. Od juče na području policijske uprave u Sremskoj Mitrovici registrovane su dve saobraćajne nezgode. Jedna osoba je izgubila život na području Stare Pazove. Sportski savez pod pokroviteljstvom opštine Rum organizuje peti rumski polumaraton, a termin održavanja zakazan je za 17. septembar sa početkom u 16 časova.